A rupe, naročito po kišnom danu, nisu problem samo žiteljima veternika. I u centru Novog Sada postoji sličan problem. Povodom pritužbi građana da je parking u radničkoj ulici pored vrtića Vilenjak u rupama, što je posebno nezgodno kada pada kiša, pitali smo parking servis da li je na vidiku njegova sanacija. Dobili smo odgovor da ovaj parking spada u kategoriju privremenih, te da zbog toga nije ekonomski opravdano investiranje u asfaltiranje. Prostor je nasut tu sa nikom koji se periodično zamenjuje. Kako bi taj parking značajno rasteretio onaj kod Spensa, parking servis uputio inicijativu preduzeća Urbanizam da bude trajno rešen kao parkiralište.